Fudbaleri Tutina startovali su sa pripremama pred nastupajuću sezonu i početak takmičenja u Srpskoj ligi Zapad. Ekipa naše televizije obišla je igrače na današnjem treningu, a sa trenerom tutinskog tima Sretenom Avramovićem razgovarali smo o rasporedu aktivnosti u narednom periodu, kontrolnim utakmicama koje ih očekuju, kao i o eventualnim promjenama u sastavu tima. Iako u toku sezone odmora, ekipa fudbalskog kluba Tutin intenzivno je startovala sa treninzima pred nastupajuću sezonu, gdje će ove godine prvi put u istoriji učestvovati u Saveznoj ligi. Pripreme su startovale od 15. jula, treninzi su svakodnevni, a nakon nekoliko kontrolnih utakmica koje nas očekuju u narednih mjesec dana, očekujemo uspješan početak u Srpskoj ligi, kaže trener Sreten Avramović. 15. jula smo imali prvi sastanak gdje se odazvala grupa igrača od 20-ak. U nedjelju smo praktično počeli sa prvim treningom i na taj način je izvršena, da kažem, prozivka i početak priprema za sljedeću takmičarsku sezonu u Srpskoj ligi Zapad. Danas, juče, znači već smo odradili tri treninga, evo jutarnji trening je četvrti. Počeli smo, da kažem, u nekom ritmu od dva treninga sa pauzama. Jednostavno pokušavamo da ovih 7 dana obezbijedimo jedne optimalne uslove kad se tiče kvantiteta igrača. U razgovorima ljudi iz uprave su sa određenim brojem eventualno novih igrača koji bi doneli, da kažemo, kvalitet i oplemenili ovaj dosadašnji roster. Kad se tiče i igrača koji su odigrali prošlu sezonu, tu imaju određeni razgovori, obavljaju se razgovori sa tim momcima, neki su i napustili klub, uzeli su ispisnice, što je sasvim normalno za ovaj period. Što se tiče daljih planova, oni su vezani normalno i za odigravanje nekih kontrolnih utakmica. Moja želja je da igramo utakmice koje će biti kvalitetne, odnosno protivnici koji će biti kvalitetni. Zakazali smo utakmicu za 23. to je nedjelja, gdje ćemo igrati protiv crnogorskog prvoligaša, prošlogodišnjeg finaliste Kupa Grblja u 18:30 na Zlatiboru. Imamo još nekih kontakata da obezbedimo još dve utakmice eventualno do odlaska na pripreme van Tutina. Sigurno da je mnogo posla pred ljudima u upravi. Mora se zaista mnogo što uraditi u narednih 7-8 dana kako bi ligu dočekali što spremni, mada je činjenica da se sa pripremama praktično kasni 10 dana i da smo mi tu hendikepirani, jer za period od 33-34 dana moramo odraditi samo 32-3 treninga i odigrati 6-7 kontrolnih utakmica. Vidjet ćemo da ćemo uspjeti da skockamo što bolje ekipu i nadamo se da ćemo dočekati spremni, u većoj mjeri spremni prvenstvo koje počinje 19. augusta.